Dobar dan, gledate Federaciju danas. U toku je hitna sjednica kolegija SDA. Raspravlja se o novonastaloj situaciji u stranci nakon objave audio snimka o navodnoj kupovini glasova dan pred izbor predsjednika kantonalnog odbora SDA Sarajevo. Snimak je objavio načelnik opštine Novi Grad, Semir Efendić, koji je jutros saslušan u policiji. Sjednicu prati Merima Beširović. Merima, imaš li informaciju kakve bi posljedice mogli da snose akteri snimka? Sankcije se definitivno očekuju, ali trenutno je teško govoriti o mogućim posljedicama za aktere snimka, s obzirom da je sjednica kolegija Stranke demokratske akcije zatvorena za javnost i evo traje već više od 2 sata. Sporni audio snimak o navodnoj kupovini glasova zbog kojeg je Asim Sarajlić podnio ostavku na sve stranačke funkcije, već je koštao ministarskog mandata u vladi kantona Sarajevo Hadži Hafizbegovića i Hasan Spahića. Još nije poznato ni da li Asim Sarajlić podnio neopozivu ostavku, stoga još nije poznato da li će konačnu odluku o svemu ovome morati dati glavni odbor Stranke demokratske akcije ili čak Kongres SDA, kako smo mogli čuti u oči početka same sjednice, pa evo detaljnije u izjavama koje smo zabilježili. Ja sam vam jasno kazao da se SDA ograđuje od svih eventualnih nezakonitosti, manipulacija. SDA to ne treba, mi to osuđujemo, da organi države treba da se bave pitanjima nastanka snimka, sadržaja snimka, svega onoga što su eventualne zloupotrebe i manipulacije, a organi stranke treba da se bave političkom odgovornosti. I mi danas idemo u tu vrstu sastanaka. Ja nisam još vidio kako je napisana ostavka ili ona ne opoziva, ali ono jeste malo komplicirano, trebalo bi ili glavni odbor ili kongres, pa vidjet ćemo, ne znam, ne mogu vam tačno reći. Kongres, pa? Pa sad je nemoguće, ali pretpostavljam ako je neopoziva da će ili predsjedništvo ili glavni odbor primiti k znanju, jel prihvat? Pa vidjet ćemo, ja sad sam rekao, nezahvalno mi je bilo šta kazati dok kolegi ne zauzme svoj stav. Ja ću iznijeti svoje mišljenje, svoja promišljanja, ali ono kako kolegi stranke i predsjedništvo stranke zauzme konačan stav, odluke i zaključke, to će biti moje. Ranije je i prvi čovjek ove stranke, Bakir Izetbegović, najavio da će biti sankcionisani svi akteri spornog videa. Ostaje pitanje da li će političku odgovornost snositi i aktuelni načelnik općine Novi Grad, Semir Efendić, koji je objavio ovaj snimak. Podsjetit ću samo da je jutros Efendić saslušan u prostorijama Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo i to po nalogu kantonalnog tužilaštva. A kako je saopćeno iz tužilaštva kantona Sarajevo, oni nastavljaju da provjeravaju sve što je vezano za ovaj slučaj. U snimku se spominje i aktuelni gradonačelnik Sarajeva Abdullah Skakaj i izbor njega na tu funkciju, no nije poznato da li će Abdullah Skakaj, odnosno prvi čovjek grada Sarajeva, biti predmet današnje rasprave. Iz Stranke demokratske akcije nakon kolegija najavili su saopćenje za medije. Toliko u ovom izvještaju. Jelena? Merima, hvala ti. Razvoj ili eventualno ishod sjednice znaćemo u našem dnevniku pola 8. U Skupštini kantona Sarajevo još traje rasprava o imenovanju nove vlade. Nakon predstavljenog ekspozea, kandidat za novog premijera satima je odgovarao na brojna poslanička pitanja. Do posljednjeg trenutka nije se znalo ima li dovoljno ruku da nova vlada dobije mandat. Zbog afere Asim, zastupnik SDA Aljoša Čampara najavio je da neće dati podršku za predložena 2 SDA ministra, Emira Hadži Hafizbegovića i Senada Hasanspahića, jer se njihova imena spominju u snimku koji je pušten u javnost, a koji ih inkriminira za trgovinu utjecajem. Ovu situaciju SDA je morala premostiti jer Čamparin glas bio je presudan i čini tijesnu 18. ruku za odlučivanje. Tako su dvojica spornih ministara zamijenjena sa druga dva. Novi ministar kulture i sporta biće Kenan Alikadić, a ministar za boračka pitanja Hajrudin Grabovica. Ovo nije jedino što je Čampara tražio, ali ostalo će se rješavati unutar stranke. Osjećam se užasno, ne mogu da vjerujem, tako da sve ono što je rečeno i što je ispričano na početku evo vašeg obraćanja, ovdje obraćanja prema vama i prema javnosti, ja se stvarno u svoje lično ime kao član stranke SDA izvinjavam svim građanima što su uopšte došli u ovu situaciju da ovo vide.
Nakon početne burne rasprave o prekršenim procedurama i neopravdano, kako tvrde u opoziciji, ubrzanim procesom imenovanja nove vlade, pred zastupnicima se našao i ekspoze novog prvog čovjeka kantona Marija Nenadića, koji je zajednički prijedlog SDA, SBB-a i DF-a. Poručio je, između ostalog, gradit će brzo, produktivno na najbitnijim stvarima za građane kantona Sarajevo. Jedan od prioriteta u našem budućem radu bit će unapređenje mjera zaštite od zagađenja zraka u kantonu. Ovo je pitanje šire od bilo kog resora u vladi i zato svi moramo dati doprinos. Planiramo dakle kombiniranjem sistemskih rješenja i konkretnih projekata i mjera uz pomoć dostupnih međunarodnih fondova i ciljanih projekata unaprijediti stanje u ovoj oblasti. Na predočeni ekspoze brojne zamjerke. Nema kapitalnih projekata niti mjera koje bi trebale unaprijediti život u kantonu, tvrdi opozicija. Zamjerke su upućene i na predložene ministre. Danas imate ministricu pravde i uprave, ženu koja je bila na čelu ZOI-a u periodu kad se desio sav taj kriminal koji je dokazan. Imate Mesihovića za kog je SDA, pročitajte samo što SDA o tome govori. I Sabija Izetbegović je pokrenula istrage o njegovim malverzacijama. Mislim da ova vlada nameće se kao neko koga treba promijeniti odmah. Krenuli su sa prvo promijenjena dva ministra, pa onda ponovo nova dva ministra su zamijenili. Ja mislim da ovu vladu već od danas treba smjenjivati. Ravnopravna zastupljenost spolova, ali i nacionalni balans, također su neke od stvari na koje je ukazivala opozicija. Pozicija ističe, ništa bitnije nije promijenjeno u odnosu na njihove prethodnike. Oni prigovaraju, čuli ste, da su u ovoj vladi, recimo, malo je žena, 40%. Koliko je bilo u prošlom mandatu? Isto 3 kao i sada. Govore da je nacionalna struktura ne odgovara popisu iz 1991. godine. Oprostite, koliko je bilo u prošlom mandatu ministara koji ne dolaze iz reda Bošnjaka? Imali ste 2. I tako dalje, danas ima 3, 4 iz reda ostali i tako dalje. Inače, prema ranije utvrđenom dogovoru u novoj kantonalnoj vladi, SDA će imati 7 ministarskih pozicija, SBB 3, a DF 2. Od sutrašnjeg sastanka delegacija HDZ-a Bosne i Hercegovine i SDA očekuju se konkretni, ne samo politički dogovori, već i oni komunalni. Predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović već je najavio da će sutra s prvim čovjekom SDA Bakirom Izetbegovićem razgovarati i o problemima deponije u Borak. Tim više jer na današnjem sastanku predstavnika grada Mostara i građanske inicijative Jer nas se tiče nije postignut dogovor o deblokadi prilaza ovoj deponiji. Sutrašnji sastanak stožera civilne zaštite grada Mostara trebao bi dati odgovor što i kako dalje, ukoliko se ne omogući deponiranje otpada na regionalnu deponiju Uborak, blokiranu još 22. veljače. Nitko ne želi scenarij od početka prosinca prošle godine, kada ju je odblokirala policija. U gradu Mostaru su konačno priznali da problem deponije ne mogu riješiti sami. Traže pomoć svih razina vlasti, ali i politički dogovor. Fokus je na tome da se odredi gdje i kako će se deponirati otpad. Znači, čekam ovaj sastanak, da tako kažem, ko zeblo sunce, da vidimo u kom pravcu će ići i sastanak stožera civilne zaštite, odnosno odluke koje bi trebao donijeti stožer. U inicijativi Jer nas se tiče odlučni su da deponija ne bude više u njihovu dvorištu. Za dogovor i prijelazno rješenje jesu svjesni da se pitanje deponije ne može riješiti preko noći. Ali mora to neko potpisati i iz dijela grada, iz kantona, iz federacije. Moramo imati pismeni dokument na koji ćemo se moći osloniti i ako se ne bude poštovo, naravno da ćemo ponovo blokirati, ali se moramo nešto oslanjati. Smeće u svom dvorištu neće ni mještani južnih naselja. Tamo ga naime u krugu svoga poduzeća deponiraju mostarski parkovi. I to nije prvi put, poručuju da se smeće nepropisno odlaže, a potom ne sanira. Po blokada na Čekriku, nijedan kamion parkova, deponija, ovih silnih komunalnih poduzeća što nam ovako lijepo čiste grad ne može dolje više. Iz parkova su priznali da zbog blokade deponije Uborak otpad prikupljen ispred vrtića, škola, zdravstvenih ustanova deponiraju u garažama poduzeća. Kažu privremeno, no mještani Rodoča i Jasenice zbog ranijih iskustava u tu priču ne vjeruju. U Banja Luci je u toku sjednica predsjedništva SDS-a. Jedna od glavnih tema je aktuelna situacija u vezi sa potpisivanjem koalicionog sporazuma potpredsjednika ove stranke i gradonačelnika Bijeljine Miće Mićića
sa SNSD-om. Pred početak sjednice medijima se obratio predsjednik stranke Mirko Šarović, koji je potvrdio ranije iznesen stav da nema koalicije sa SNSD-om. On nije potvrdio da će Mičić biti isključen iz stranke, a sam Mičić nije želio da se obrati medijima. Moj stav je od ranije vama već poznat. Znači, mislim da nema prostora za koaliciju sa Dodikom. To će biti definitivno, znači, i potpuno jasno. Nema bilo kakvih projektnih koalicija ili mandata na pola ovako ili onako. To je moj potpuno jasan stav, ja ću ga izneti članovima predsjedništva. I svi, apsolutno svi u stranci toga moraju da se pridržavaju. Ko se ne bude pridržavao, a onda ne možemo zajedno da budemo. Muškarac iz Tomislavgrada, koji je u ponedjeljak primljen na kliniku za infektivne bolesti Sveučilišne kliničke bolnice Mostar, nije zaražen koronavirusom. Saopšteno je iz kriznog štaba Ministarstva zdravstva, rada i socijalne zaštite Hercegovačko-neretvanskog kantona. Radi se o mlađem muškarcu koji je u proteklih 14 dana boravio u Italiji. Kakva je situacija s migrantima u Tuzlanskom kantonu, saznaćemo u nastavku. Mirela, oni i dalje borave na autobuskoj stanici. Jelena, uslovi na Tuzlanskoj autobuskoj i željezničkoj stanici gdje borave migranti već odavno su ispod granica ljudskog dostojanstva. Kapaciteti volontera i nevladinih organizacija su pri kraju, a situacija je svakim danom sve teža. Izgleda da rješenja za ovaj problem nema, a zabrinjavajući je i podatak da je među migrantima sve veći broj maloljetnika bez pratnje. U Tuzli trenutno boravi oko 400 migranata. Situacija polako izmiče kontroli, a otvaranjem granica Turske i Grčke ovaj broj bi mogao biti mnogo veći. Hranu im, kao i do sada, obezbjeđuju volonteri i nevladine organizacije. I sami migranti se trude da olakšaju taj posao, naročito zbog jezičkih barijera. Svaki dan sam tu i pomažem Merhametu. Pravim liniju i dijelim hranu. Svi ljudi me slušaju. Volonteri kažu da sam im jako bitan jer radim i kao prevodilac. Ljudi u Tuzli su mnogo dobri i pomažu nam, ali ovdje nas je zaista mnogo. Veliki broj ljudi je iz različitih zemalja i nemoguće je svima pomoći. Među migrantima primijetan je sve veći broj maloljetnih osoba, ali i cijelih porodica. Imamo veliki broj maloljetnika koji nam se kreću po stanici. Autobuska stanica sama po sebi, kao i grad noću, je rizično mjesto za takve osobe. Među njima smo imali tri porodice, dvije porodice sa sedmara djece i jutro smo jednu porodicu zatekli ovdje za koju zapravo nismo ni znali da su u Tuzli. Prespavali su negdje u džamiji. Da je migrantska kriza veliki problem u Tuzlanskom kantonu potvrdili su i u policiji, prema čijim podacima je samo u protekloj sedmici registrovano 876 migranata. To je ogroman broj. Pomnožite to sa brojem sedmica u godini i vidjet ćete da je to podatak koji zabrinjava i treba zabrinjavati sve nas ovdje i sve građane Bosne i Hercegovine. Ovaj problem već odavno zabrinjava, a nadležni ga izgleda i ne pokušavaju riješiti. Jelena, za sada toliko iz Tuzle. Mirela, hvala. Vidimo se ponovo kasnije. 80 radnika fabrike Laser u Bihaću odlukom uprave 15 dana bili su na prinudnom odmoru. Jutros su ih dočekali zaključana kapija i zaštitari koji im ne dopuštaju da uđu u poslovne prostore. Vlasnici iz Švajcarske, koji su firmu kupili prije 8 godina, radnicima nisu dali nikakvo obrazloženje niti se odazivaju na pozive iz Bosne i Hercegovine. Strogo zabranjen ulaz nezaposlenima, ali i službeno još uvijek zaposlenima u bihačkoj tvornici namještaja Laser. Za to su se pobrinuli zaštitari i inozemni vlasnici koji su ih angažirali. Rekli su nam danas da počinjemo raditi, vidite što nas je dočekalo ispred firme. Bodyguard koji nam ne da ući. Početkom januara, kad je operativni direktor došao u firmu, najavio da ima strahovit puno posla za nas. Za moje znanje dobili smo dosta posla. Kuhinja za Švicarsku, odjednom su zaustavili sve to. Policiju smo zvali da vidimo zašto nas ne puštaju unutra, imaju li kakav papir kao dokaz da mi ne smijemo kao radnicu ući. Inspekciju smo zvali zbog neuplaćenih socijalnih već zadnja 4 mjeseca i zadnje dvije plate koje nismo dobili. Više od 80 ljudi ni na nebu ni na zemlji, bez plaća, bez posla, bez rješenja o otkazu, bez mogućnosti odlaska liječniku.
za grad Bihać kao društvenu zajednicu, jer vi imate sada praktičnu situaciju da će stotinu porodica maltene ostati bez plate i onog čega žive. Mislim, posebno ono što brine jeste upravo ovakav način gašenja firmi. Ne možete vi tek tako doći u neku zemlju, ne biti član ni u jednoj privrednoj organizaciji, pri tome onemogućavati da se realni privredni parametri skupljaju na jednom mjestu iz čega bi svi skupa mogli crpiti neke određene odluke za novu zakonsku regulativu, za neke poticaje i tako dalje. I onda samo se ne pojavite. U federalnoj komori dodaju kako o svemu svakako treba obavijestiti švicarske institucije, a u BiH poraditi na doradi, ali i primjeni postojećih propisa. Uključili su se i resorno kantonalno ministarstvo te služba za zapošljavanje u SK. Očekujem konkretan odgovor nadležne institucije, u ovom slučaju nadležne inspekcije kantonalne, i da dobijemo zvaničnu informaciju. Ljudi su očigledno nezakonito neraspoređeni. Sigurno postoji način da se sudskim putem dođe i do krivične odgovornosti. Ono što ću ja uraditi ispred ministarstva privrede jeste kontaktirat ću lično vlasnika upravo nakon ovoga razgovora i tražiću od njega objašnjenja. Na pozive radnika, vjerovnika, a i s razlogom zainteresirane javnosti, švicarski se vlasnici danas nisu odazivali. Na selima u našoj zemlji je sve manje ljudi, a i oni koji ostaju uglavnom odustaju od poljoprivredne proizvodnje. Procjene su da godišnje više od 1000 malih proizvođača mlijeka gasi svoje farme, a zbog nekonkurentnosti na domaćem tržištu odustaju i veliki farmeri. S ciljem povećanja produktivnosti i opstanka stočnog fonda proizvođačima na području Semberije predstavljene su nove metode u tehnologiji proizvodnje i novom genetskom potencijalu. Na farmi od oko 40 grla, Adnan Muminović dnevno proizvede oko 700 litara mlijeka prve klase. Pored proizvodnje mlijeka bavi se i uzgojem tovnih grla. Iako su otkupne cijene niske, od stočarstva se kaže ipak može pristojno živjeti. Sa onim trudem koji ulažemo, moglo bi da bude malo i bolje, ali ni ne žalimo se da je da ovako ostane. Zbog nerentabilne proizvodnje broj farmera drastično se smanjio proteklih godina. U cilju opstanka farmi i očuvanja stočnog fonda pred farmerima se otvorila mogućnost da oplemene svoje farme novim sortama grla, uvođenjem embriotransfera, čiji je cilj unapređenje genetike. Cifra po nekom embrionu između 600 i 800 evra najboljih mogućih, znači realno je velika uspješnost da se embrion implantira je u stvari negde oko 50%, znači dva embriona za jedinku. Uz učešće svih nas mislim da je to moguće. U cilju povećanja produktivnosti i postizanja boljih rezultata farmerima su na naučnom skupu predstavljene i nove sorte hibrida stočne hrane otpornijih na vremenske prilike. Mi smo sada investirali u nove tehnologije proizvodnje gdje imamo dvije tehnologije proizvodnje kukuruza. Jedna je artežan tehnologija proizvodnje koja je uglavnom vezana za rani FAO grupe zrenja koje se tiču vrhunske tolerancije na sušne uslove proizvodnje. Prosječna otkupna cijena mlijeka iznosi oko 50 feninga. Poticaji u proizvodnji su niski i neredovni, te farmeri gube trku i na domaćem tržištu. Prema podacima Uprave za indirektno oporezivanje, Bosna i Hercegovina je tokom januara ove godine uvezla mlijeko i mliječne proizvode u vrijednosti od oko 13 miliona maraka, dok je u istom periodu iz Bosne i Hercegovine izvezeno mlijeka i mliječnih proizvoda u vrijednosti od oko 7 miliona maraka. Vijest koju smo upravo dobili jeste da je Asim Sarajlić napustio prostorije centrale SDA, novinarima je rekao da je podnio neopozivu ostavku na sve stranačke funkcije. Aferu Asim nije komentarisao, te traži da se sačeka provjera tužilaštva. Također najavio je mogućnost da se povuče sa pozicije delegata u Domu naroda Bosne i Hercegovine. A Mostar će i ove godine na 5 dana postati centar regije, i to zbog Međunarodnog sajma privrede koji počinje 31. marta. Zemlja partner je Republika Mađarska, iz koje dolazi 27 izlagača. Najavljene su brojne konferencije, a bit će promovisana turistička i domaća gastro ponuda. Za Republiku Mađarsku Bosna i Hercegovina je istinski prijatelj. Poručeno je danas iz Mostara uoči Međunarodnog sajma gospodarstva na kojem će Mađarska po drugi put biti zemlja partner. Na ovaj način potvrđuju da u našoj zemlji vide značajnog partnera, ali i priliku za sklapanje novih poslova. Najveće šanse za razvijanje naše privrede i trgovinske saradnje vidim u oblasti energetike, zaštite životne sredine,
poljoprivrede i prehrambene industrije, odnosno u građevinskoj industriji i turizmu. Velike evropski proizvođači su već došli u Mađarsku, rade čitave automobile, a mi naravno s naše strane bi mogli biti partner u dijelovima automobila, već to postoji u tragovima. Šantić pojašnjava da BiH uvozi mađarske žitarice i ulja, te smatra da je potrebno osigurati izvoz smokve i nara, koji su itekako zanimljivi Mađarima. Na sajmu je neizostavan konferencijski dio, a ove godine poseban naglasak je na B2B razgovorima. Pozivam sve gospodarstvenike, posebno one iz Bosne i Hercegovine, da iskoriste, da dođu na Mostarski sajam i nađu svoje poslovne partnere. Želimo svakako dodatno popularizirati Mađarsku unutar Bosne i Hercegovine, dakle mađarska kulturološka i gastronomska dostignuća. Na 30.000 metara četvornih zatvorenog i otvorenog prostora na Mostarskom sajmu predstavit će se 800 izlagača iz 28 zemalja. Manifestacija koja okuplja veliki broj posjetitelja svoja vrata zatvara 4. travnja. Za privrednike jedno od najvećih opterećenja su parafiskalni nameti. O tome će u nastavku kolege iz Travnika. Sanela, izvoli. Više od 500 parafiskalnih nameta u Srednjobosanskom kantonu za privredu su opterećenje, ali za budžete izvor prihoda. Stoga bi njihovo ukidanje, tvrde iz vlade, značilo minus od oko 12 miliona godišnje samo u kantonalnom budžetu. Koliko država ima sluha za razvoj privrede, govori i to koliko im godišnje uzme za parafiskalne namete. Uz povećanje cijene samog poslovanja, poreza i doprinosa na zarade, većina privrednika smatra da su upravo oni najveći opterećenje. Tako, prema zvaničnim podacima do kojih su došli stručnjaci koje je odabralo resorno ministarstvo, jedan privrednik mora platiti više od 500 raznih taksi i naknada općinama i kantonu. Ta brojka je samo na papiru, jer prema tvrdnjama privrednika njihov broj duplo je veći. Zar nije parafiskalna namet to da privreda preobrazuje? Znate li koliko košta najjednostavnije radno mjesto? Da od radnika koji ima završenu ima diplomiranje, preedukujete da radi na nekoj CNC stroju. Parafiskala je rak rana tržišta BiH. Za jedne izvor problema, a za druge prihoda, pa tako iz vlade kažu da je njihovo smanjenje dugotrajan proces jer bi trebalo mijenjati 15 zakona, a o ukidanju se i ne razmišlja jer bi to, kažu, bio minus u budžetu. To je prihodovna strana koja se puni budžet, vidjeli ste na godišnjem nivou iz naknada i taksi na ovom kantonu, to je neki 14 miliona, znate, nisu to ni sredstva koja su zanemariva. Potpuno ukidanje svih parafiskalnih nameta značilo bi 10 do 12 miliona, međutim, iluzorno je očekivati nešto tako, ali mislim da je u ovom momentu, znači, treba ići korak po korak. Među prvim koracima vlade da bi se privreda rasteretila je i usvojenih 7 mjera, među kojima je revizija parafiskalnih nameta kojom bi se, kažu, išlo ka njihovom smanjenju. Privrednici se nadaju da najavljene mjere neće ostati samo na papiru, a olakšice očekuju od novih zakona na federalnom nivou koji su još u proceduri. Azil smješten uz put Bugojno Kupres primjer je kako se sa malo novca i mnogo dobre volje napušteni psi mogu ukloniti sa gradskih ulica. Prvi dio projekta podržan budžetskim sredstvima iz općina Donji Vakuf Bugojno i Gornji Vakuf Uskoplje je okončan, a pri kraju je ograđivanje azila finansirano donatorskim sredstvima. Dio pasa udomljen je u Švicarskoj. Za razliku od ranijih godina, kada su čopori pasa kružili posebno iz predškolskih objekata te nerijetko napadali djecu, ali i odrasle, projektom izgradnje azila najveći broj ih je dovezeno u lokaciju iznad Bugojna. Uz privremeni smještaj u boksove te stalni veterinarski nadzor i osiguranu hranu, ovdje su se skoro udomaćili. U ovom momentu imamo preko 250 pasa i već Čaršije, recimo već Donji Vakuf i Gornji Vakuf su u jednoj finoj fazi da su urađeni, sklonjeni psi sa te dvije općine, ostalo nešto malo u Bugojnu. Brigu o njima vodi Munib Delić, demobilizirani borac kojim je ovo nakon završetka rata prvo radno mjesto. Istina, za sada po ugovoru o djelu, ali nada se da će u budućnosti ono biti stalno. Hronim čuvke, jednostavan posao,
malo mi paše divljina, malo mi priroda mi paše odgovara. Zahvaljujući članovima Udruženja za zaštitu pasa, svoje novo odredište, dio njih je sa važećim pasošem pronašao izvan granica Bosne i Hercegovine. Naši prijatelji Safe Dogs Švicarske su se, se aktivirali jako puno u Švicarskoj i oni su dosta, preko naše veterinarske stanice su preko 20 pasa izvezli za Švicarsku, oni se gore udomljavaju u domaćinstva. I dok iz Evrope pružaju dom psima iz ovog azila, dotle se napušteni psi svakodnevno nekontrolirano dovoze iz drugih općina, što otežava rad, ali oni ne odustaju. Iz Travnika toliko. Lijep pozdrav. Sanela, hvala ti i doviđenja. U Tuzli je počeo sajam visokog obrazovanja. O tome ćemo u nastavku. Mirela. Jelena, tokom dva dana trajanja sajma, maturantima i drugim zainteresiranim će biti predstavljene mogućnosti studiranja na velikom broju javnih i privatnih univerziteta, visokih škola i obrazovnih institucija iz Bosne i Hercegovine i zemalja regiona. Tuzlanski kanton kao najmnogoljudniji u Bosni i Hercegovini ima najveći broj učenika završnih razreda, čime se opravdava potreba za održavanjem ove manifestacije u Tuzli kao akademskom središtu ovog dijela Bosne i Hercegovine. Ulazni hol i kristalna dvorana hotela Tuzla zaista su pretvoreni u jedan izuzetno impresivan sajamski prostor na kojem smo ugostili više od 26 izlagača sa današnjim danom. Cilj sajma je zapravo naći odgovor mladim ljudima na pitanje šta i kako studirati. Da bi se spriječio odlazak mladih iz Bosne i Hercegovine, budućim studentima će tokom dva dana sajma biti predstavljeni studijski programi i javnih i privatnih fakulteta, da bi pronašli priliku za stjecanje znanja u našoj državi. Ovaj sajam sam po sebi, kako bih rekao, ne treba ga promatrati kao sajam, nego kao pokušaj saradnje sa političkom strukturom kantona u Tuzli i da se svi oni koji misle da treba da se predstave, da predstave svoje potencijale, svoje mogućnosti, kako bi mladi stekli dojam kakav je sistem obrazovanja u Bosni i Hercegovini. Sajam nudi odličnu priliku da se budući potencijalni studenti upoznaju sa našim nastavnim osobljem, sa našim saradnicima i naročito sa našim studentima koji jesu naši najbolji ambasadori. Svi izlagači i organizatori se nadaju da će maturantima, ali i onima koji će to biti narednih godina, pomoći u donošenju važne životne odluke, a to je šta i kako studirati. Jelena, bilo je to sve što smo vam pripremili za danas iz Tuzle. Doviđenja. Hvala i doviđenja, Mirela. Osnovna muzička škola u Brčkom obilježila je 70 godina postojanja. Tim povodom održan je program i mini koncert učenika. Prisutni su bili i zvaničnici iz izvršne i zakonodavne vlasti. 11. juna 1950. godine Skupština grada Brčko donijela je odluku o formiranju osnovne muzičke škole. Bila je to druga škola ovog tipa u ovom dijelu Bosne i Hercegovine. 2002. godine, zahvaljujući OHR-u i tadašnjem direktoru škole, gospodinu Milinku Todoroviću, škola je dobila svoju novu zgradu, adaptiranu zgradu ovdje u prostoru kasarne, gdje evo, u ovim trenucima školu pohađa 200 učenika koji zaista postižu izuzetne rezultate, gdje imamo 15 zaposlenih, gdje imamo 6 odsjeka. Dugogodišnji problem predstavlja nepostojanje srednje muzičke škole. Oni koji su željeli nastaviti srednje muzičko obrazovanje morali su to učiniti u Tuzli, drugim gradovima ili državama. Od iduće godine i taj problem će biti riješen. Planirano je da u gimnaziji bude smjer muzička gimnazija, gdje pored opšte obrazovnih predmeta bit će težište na muzičkim stručnim predmetima. Planirano je teoretski i instrumentalni smjer, odnosno dva odsjeka. Planirano je da nastava traje 4 godine. Na godišnicu formiranja osnovne muzičke škole planiran je koncert učenika ispred zgrade u kojem je bila smještena nekadašnja osnovna muzička škola. Prognoza vremena pred kraj emisije. Sutra u cijeloj zemlji pretežno oblačno vrijeme, padavine većinom u Bosni, u nižim područjima kiša, u višim snijeg, od večernjih časova postepeno razvedravanje, vjetar slab do umjerene čine sjevernog smjera. Najniža jutarnja temperatura od 1 do 5, na jugu do 8 stepeni,
najviša dnevna od 5 do 10, na jugu do 14 stepeni Celzijevih. U četvrtak veći dio dana sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. U centralnim i istočnim područjima po kotlinama će biti magle. Posle podne novo na oblačenje sa zapada. U petak oblačno s kišom. Na planinama može padati snijeg. U većem dijelu zemlje vjetar umjerene čine povremeno sa jakim udarima južnog smjera. Toliko od ekipe Federacije Danas. Hvala što ste bili s nama. Ugodan ostatak dana.